U subotu otvorena je velika izložba Sava Šumanović i evropski realizmi između dva svetska rata, koja je realizovana u okviru programa Novi Sad, evropska prestonica kulture. To je jedinstvena izložba u dva grada i tri muzejske ustanove. Naime, ta izložba se realizuje, odnosno tri postavke koje su u spomen zbirci Pavla Beljanskog, galeriji Matice Srpske u Novom Sadu i galeriji slika Sava Šumanović u Šidu. Nama je izuzetno zadovoljstvo što smo deo jednog ovakvog velikog i značajnog projekta. Svi posetioci i ljubitelji umetnosti u ove tri muzejske ustanove mogu da pogledaju 102 Šumanovićeva dela, neka do sada nisu viđena u Srbiji. Svečano otvaranje postavke izložbe Sava Šumanović i evropski realizmi u galeriji slika Sava Šumanović održat će se 3. oktobra sa početkom 18 časova i ovom prilikom mi pozivamo sve ljubitelje umetnosti, naše dragi Šiđane, da posete ovu izložbu i da prisustvuju svečanom otvaranju.